فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم تقو مي دائمو da u srcima oni koji su nepravedni, oni koji su grešnici, koji čine zulm i nepravdu, znači bude to svojstvo i nada da prkose, da se pokore Allahovoj objavi. Kad dođe istina, znači srca bolesna nisu sklona da je slijede. La yu'minuna bihi, ne vjeruju u to sve dok ne vide jasnu kaznu. Znači kad čovjek prkosi istini i kad se suprotstavlja njoj i kad dođe Allahova kazna, tek onda kaže da sam Bog dovjerovao, a? Da sam se Bog pokajao, da nešta. Znači čovjek zna da je to istina i osjeća nekad, znači njegovo biće je sklono da prihvati, ali zbog inada i toga što je u njegovom srcu odbija, pa kad žele šenu pošalje kaznu, onda kaže to je zbog opominjali su nas i prije zašto nismo prihvatili. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون أكزنا دوجه إذن نادا وني سنيمن ينادي الله وكزنا أبرو نجي كسي جوهيك تيستو نيمن ينادا نيمن يسمن يدنون الله وبركليس وكاد جوهيك بريجي سوه غرانيسي ناكن شتو مدوجه أبومن ناكن شتو مدوجه الله وزناقوه وندا سمن يدنون видимо الله جل شأنه بنيزي ونهيك ببركو سيستي da li ratovima, da li kaznom, da li znači pobjedom istine nad njima, ali u osnovi oni koji prkose Allahu subhanahu wa ta'ala dožive iznenadno kaznu. Fa yaqulu hal nahnu munzarun afa bi adabina yasta'jilun. I šta govore takvi kad im se prijeti kaznom, onda kažu hal nahnu munzarun, jesmo mi ti koji očekujemo da se na nas Allahova kazna isporuči. Znači, jel to treba nas da stigne? Znači, jel to Allah subhanahu wa ta'ala, ako je to, nek dođe kazna, nek nas kazni. Jer čovjek koji ne vjeruje, znači on prkosi i često ćemo naći nevjernika, pa kaj, što me Allah ne kazni, a? Što me ne stigne kazna, ako je to istina? A? Efe bi adabina jeste ađilun, kaže Jelle Ženu, zar oni požuruju našu kaznu? Zar oni traži Allahovo prokletstvo? Znači, zar im nije bolje da se pokaju i da, jer kad kazna dođe onda je kasno čovjeku da, da se opomene. Ali zbog sumnje, zbog nevjerovanja ono što Dželle Šanu objavljuje, oni se tako postavljaju, jer da istinski vjeruju, oni bi slijedili poziv poslanika alejhi salatu vesselam i pokorili se stvoritelju subhane. Nego naprotiv, zbog kufra koji je u njihovim srcima, hoće da kažu nek nas Allah kazni, ako je to tako. A'udhu billah. To je prkos Allahu. Zato kaže nemoj izazivati Allahovu sudbinu, nemoj pozivati Allahovu kaznu, morate stiskati se najmanje. Nadaš, jer Allah je u stanju čovjeka kazniti upravo to. I na jednom u događajima možemo naći da su nekad takvi prkosili Allahu subhanahu wa ta'ala govorili. Čak sam čuo nekad u predajama da je neko tražio ako Allah postoji nek me kazni, da bi Allah dao istom grom iz neba da ga ubije. Ej, i opet neko nije vjerovao, vidio je to i ponovo nije vjerovao. Znači, Jelle Ženu, kad čovjek prijeđe te granice, prkosa Allahu subhanahu wa ta'ala, znači bude ponižen i kaznen. Efa ra'ejte im meta'nahum sinin. A šta kaže Jelle Ženu? Efa ra'ejte im meta'nahum sinin. A šta ti misliš? Ako im mi ostavimo da uživaju do određenih godina, do određenog roka, da im ostavimo određeni broj, znači perioda, da se naslađuju u tim užicima, u tom kufru, nevjerovanju, znači ima moment kad će Allah kazniti. Nakon poziva, nakon dolaska, nakon dostavljene objave, nakon svega. Znači nije kazna kad neko poželi, nego kad Allah dželle ženu, nakon što dođe sunnetullah, opomena, uputa i sve, onda neka, kad dođe kazna, onda je to pravedno. Vidjet ćemo u koncu ovoga konteksta da dželle ženu kao ni jedan narod u značenju nismo kaznili prije nego ga nismo opomenuli. Znači ljudi su opominjati, pa kad nisu vjerovali, onda je stizala Allahova kazna. Summa ja'ahum ma kanu yu'adun. Znači ako ih ostavimo do određenog roka, pa im stigne ono što je obećano, ono što im je prijećeno. A to je da su poslanici sve jedan prijetili. Znači dostavljali prijetnju Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato kažemo za Muhammed a.s. šta? I za svakog poslanika
da je poslat da bude mubeširan wa nazira. Mubešir da obraduje vjernike nagradu, nazir da opomene nevjernika kaznu. Znači da zna da će ga stići kazna. I onaj ko ne vjeruje mora da ga stići kazna. Sad kad se ta kazna dovolj, danas, sutra, koje vrijeme? Znači ali je činjenica da Allah subhanahu wa ta'ala putem poslanika alaihi salatu wa salam opominje pojedinca na Allahovu službu koja će se izliti ako se ne opomenu i ako se ne vrate Allahu subhanahu. Tako i Muhammedu sallallahu alaihi sallam, znači ovdje mu Allah dželešeno ističe to da istakne, a zar misli znači ako budu ostavljeni do određenog roka pa im onda stigne ono što im je priječeno. Ma agna anhum ma kanu yumatta'un, onda im nimalo neće biti od koristi ono što su uživali, s čime su se naslađivali, od imetka, od svega što su imali. Znači u tom momentu kad stigne Allahova kazna ne koristi ni dvorac, ni jahalica, ni vojska, ni ne, Allahovo prokletstvo i srdžba, znači sve će mu to propasti kad dođe Allahov amr i Allahova odredba da budu kažnjeni. وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرِيَةٍ إِلَّا لَهَا مُنْذِرُونَ, a mi nijedno naselje nismo uništili a da oni prije nisu imali opominjivače. Znači ovdje je potvrda da Dželle Šanuhu je slao upućivače i da je dostavljana opomena narodima, a da narod kad se ogluši opomenu onda neminovno dođe kazna. I malo koje, znači nijedan praktično, nijedno naselje nije potpuno uništeno a da ga Allah subhanahu wa ta'ala prethodno nije opomenuo. Ovo je dokaz Allahove pravde i na ovome svijetu kad kažnjava zikra wa ma kunna zalimin, to je opomena, prisjećanje, sjećanje na to wa ma kunna zalimin, jer mi nismo nepravedni. Znači Allah subhanahu wa ta'ala ističe da nije nepravedno kažnjavao jedan narod. Znači to je opomena ljudima kad im dođe opomenjivač, znači pa ne budu vjerovali da budu uništeni, znači i da znaju da Dželle Šanuhu ne kažnjava nepravedno. Zato neki iz neko zlo uvijek bude uzrokom i lutanje da Dželle Šanuhu uništi jedan narod.